Vidite ste bre ljudi I evo nas u kratkom vlogu Kao što vidite Ne znam jel vidite dobro Malo Nije ni bitno koliko vidite 6.50 Dobro ja sam ustao u 6.30 Zato što je danas 25.1 Joj mrzim ovaj dan Inače, prvi dan škole posle raspusta, 15 koliko je bi dana bilo, ne znam tačno, ali je brzo proletlo. I tako da želim da svima čestitam prvi dan škole, da ga lijepo proslavite i da što prije izađete iz te škole. I naravno, ko igra igrca i boli igra, da što prije dođe da ih igra. Ja znam već jednoga lika koji jedva čeka da dođe iz škole. Ali dobro, nije ni bitno. Ma možda, ovaj, možda ga i vi znate, ali... Da, ovo nije bitno. Tako da, ovaj, mojam se spremati u školu. Svima sretan praznic, svima nisam vam čestito ove što su prošli praznici, dobro sad je već i prošao, ali da vam čestitam i Novu godinu i pravoslavni Božić i katolički i srpsku Novu godinu i sve naredne praznike da čestitam i to što moramo krenuti u školu, to čestitam. Tako da, to bi bilo to što se tiče ovog videoklipa, vidimo se u sljedeći i ćao.